Javno komunalno preduzeće je parking servis tokom novogodišnjih praznika, odnosno 1. i 2. januara neće u gradu. Parkiranje se neće naplaćivati ni na dan Božića 7. januara. Za doček nove godine, 31. decembra, kako se navodi u saopštenju, u saradnji sa saobraćajnom policijom dežuraće ekipa PAUK službe. Iz ovog preduzeća apeluju na građane koji novu godinu budu čekali u centru grada da ne dolaze automobilima kako se ne bi pravile nepotrebne saobraćajne gužve. U parking servisu podsjećaju i da se od 1. januara uvodi nova bela zona parkiranja.